Uvaženi predsjedniče opštine Bar, uvažena ambasadorko Popa, uvaženi predstavnici Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Evropske unije Republike Hrvatske, uvaženi korisnici projekata za koje smo se uvjerili da ih danas zaista ima dosta, poštovani predstavnici medija, dame i gospodo. U trenutku kada sa novim metodološkim pristupom i revidiranom metodologijom pregovora sa Evropskom unijom, Crna Gora ulazi u novu fazu procesa pregovora, prava je prilika da još jednom ukažemo na značaj konkretnih koristi od procesa pristupanja Evropskoj uniji. U ovom slučaju kroz projekte Evropske teritorijalne saradnje, koja kao koncept predstavlja suštinski podsticaj procesu evropske integracije i našim sveukupnim zajedničkim naporima. Stoga mi je posebno zadovoljstvo da smo danas u prilici da ovu jubilarnu i 10. proslavu Dana evropske saradnje obilježimo upravo u Baru, gradu koji na veoma ilustrativan način objedinjuje brojne vidljive rezultate programa prekogranične i transnacionalne saradnje. Ovaj primjer predstavlja dodatnu afirmaciju modela koji zemljama u procesu pristupanja, dakle nama, državama, kandidatima, pruža mogućnost da uzajamno razmjenjuju iskustva i znanja i da kroz saradnju sa državama članicama Evropske unije, poput Hrvatske, usvajaju evropske standarde u različitim oblastima. Time model teritorijalne saradnje predstavlja adekvatnu pripremu za sprovođenje takozvane kohezione, odnosno regionalne politike Evropske unije, koje nas očekuje sa članstvom u Uniji, ali i za korišćenje izdašnijih fondova koji će nam u tu svrhu biti na raspolaganju. U tom smislu, današnjim događajem istovremeno ukazujemo i na uspješnu saradnju brojnih uključenih institucija, organizacija i pojedinaca. Uvjerili smo se naročito u timu našeg uvaženog gradonačelnika, da ih zaista ima mnogo, a koja je rezultirala prepoznavanjem zajedničkih prioriteta i uspješnom realizacijom projekata koji doprinose kvalitetu života na ovom prostoru, našem zajedničkom prostoru. Unapređenje zdravstvenih usluga, uspostavljanje novih servisa socijalne zaštite, uspostavljanje platformi za kulturnu saradnju i kreativne industrije, unapređenje turističke ponude, zaštita raznovrsnosti ekosistema, osnaživanje preduzetništva i konkurentnosti, saobraćajne kulture, odnosa prema životnoj sredini, samo su neki od rezultata brojnih projekata saradnje koji su do sada realizovani na teritoriji cijele Crne Gore, uključujući i opštinu Bar. Dozvolite da podsjetim da je kvalitetnim projektima koje Crna Gora realizovala u periodu od 2007. do 2013. godine uspostavljena valjana platforma i za tekuću finansijsku perspektivu, dakle 2014-2020, kada kroz 9 programa prekogranične saradnje organizacije i institucije Crne Gore s istim entuzijazmom sprovode ukupno 240 projekata vrijednosti preko 270 miliona eura. U tom smislu dodatno nas obavezuje geslo Dana evropske saradnje koje glasi: zajedničke granice nas zbližavaju, a koje šalje poruku o značaju našeg učešća i doprinosa ukupnom konceptu evropske teritorijalne saradnje. Tome svjedoči i izložba učeničkih radova koju ovom prilikom otvaramo, a koja nas podsjeća da ovi mladi ljudi imaju velika očekivanja od nas, ne stoji u govoru, ali od nas, od ukupnog procesa i naše posvećenosti u realizaciji projektnih ideja. Uvjerena da će generacije koje dolaze sasvim izvjesno osjetiti rezultate evropskog zajedništva kroz teritorijalnu saradnju, zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu da svojim učešćem uveličate ovu svečanost. Hvala vam.